Odbornici u Bogatiću izglasali su na početku 20. zasedanja Skupštine opštine odluku o uspostavljanju saradnje između opštine Bogatić i grada Prokuplja. Ova saradnja, navedeno je, uspostavlja se na privrednim, naučnim, kulturnim, sportskim, vaspitno-obrazovnim i svim drugim poljima gde za to postoje mogućnosti i obostrani interesi. Na sednici je usvojena i druga izmena i dopuna odluke o određivanju vršilaca komunalnih delatnosti i načinu poveravanja obavljanja ovih delatnosti na teritoriji opštine, što je obrazložio načelnik opštinske uprave Branko Danilović. Data je saglasnost na program rada Kulturno-obrazovnog centra Bogatić za narednu godinu sa projekcijom za 2024. kao i na raspisivanje javnog konkursa za imenovanje direktora ove ustanove. Podržane su i izmene i dopune odluke o utvrđivanju cena komunalnih proizvoda i usluga, programa poslovanja i posebnog programa korišćenja sredstava subvencija iz budžeta opštine za 2022. godinu javno-komunalnog preduzeća Bogatić, koje je objasnio direktor Vladan Popadić. Izglasan je zaključak o usvajanju elaborata o opravdanosti otuđenja građevinskog zemljišta bez naknade sticaocu Infofin DOO Loznica za investiciju izgradnje hotela sa otvorenim i zatvorenim bazenima i pratećim sadržajima. Konstatovan je prestanak mandata direktora turističke organizacije opštine Bogatić Darka Mašića zbog podnete ostavke, a na mesto vršioca dužnosti direktora imenovana je Marija Martinović.